Radionica Žene u fokusu, medijska vidljivost žena, bila je namenjena predstavnicama ustanova kulture, obrazovanja, organizacija civilnog društva koje deluju u oblasti kulture, životne sredine i civilnog sektora. Učesnice radionice mogle su da saznaju i nauče o načinima komunikacije sa medijima, kreiranju vesti i medijskih priča kojima se podstiče medijska vidljivost žena, ali i da međusobno podele iskustva u prezentovanju svog rada u medijima i putem društvenih mreža. Ovo je danas divna prilika da žene na jedan kreativan način, sa različitih struktura, sa različitih pozicija, iz raznih oblasti, diskutuju o medijskoj vidljivosti i unaprede svoje vještine. U nastavku projekta biće organizovana i javna tribina. Biće realizovan i dokumentarni serijal Vidljiva, čiji je cilj da kroz splet inspirativnih priča prikaže najvažnije probleme, stavove i ostvarenja žena u Pirotskom okrugu, fokusirajući se na važne oblasti života i rada. Ovaj projekat Razvojni centar Novitas realizuje u okviru programa malih medijskih grantova uz finansijsku podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država.